Podgorica je dobila još jedan novi biciklistički koridor. Nalazi se ovdje u ulici Ivana Milutinovića, tačnije od bulevara Svetog Petra Cetinskog do bulevara Revolucije. Različito naši sugrađani i sugrađanke komentarišu ovaj potez. Vidjeli smo da je nešto slično napravljeno i na Zabjelu. Naravno i tu priču ste mogli pratiti u našem jutarnjem programu. Koliko je ovo dobar potez, koliko smo bezbjedni, na koji način da se ponašamo u saobraćaju, pitamo i našeg kolegu, autora emisije Za volanom, koji godinama se bavi upravo temama vezanim za saobraćaj. Saša Marković, naš sagovornik. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, možete li, Saša, da nam kažete prije svega kako vi komentarišete još jedan biciklistički koridor koji je napravljen u Podgorici na ovaj način? Koje su njegove prednosti, a koje manje? A ja bih rekao, za razliku od prethodnih, da kažem, situacija gdje su projektanti gradski pravili biciklističke staze na trotoarima, što je još gore rješenje od ovog, posebno kad imamo dvostrani saobraćaj, kao na primjer ispred ekonomske škole, na primjer u Podgorici, gdje je za pješake ostavljena vrlo mala površina. Oni su se prebacili na kolovoz, što je ispravnije rješenje, međutim zauzeli su potpuno jedan radikalan pristup. Za početak podsjetio bih da biciklističke vrste biciklističkih površina su, kad su biciklisti zajedno sa vozilima na kolovozu, tada nije obilježeno nikakva njihova traka, nego jednostavno voze. To se obično radi kad je intenzitet saobraćaja vrlo mali i kad su brzine male. Zatim postoji biciklistička traka kada je izdvojena posebnom linijom površina za bicikliste. Zatim biciklistička staza kad je odvojena površina te biciklističke površine i izdignuta iznad kolovoza. I na kraju biciklistički put koji je potpuno posvećen biciklistima, to se obično radi van naseljenih mjesta. E, ovdje se projektant odlučio za neku vrstu biciklističke staze koja je fizički odvojena od motornih vozila, što je krajnje radikalan pristup i vrlo rijetko se koristi u naseljenim mjestima. Da bi došlo do jednog ovakvog rješenja, postoje određeni kriterijumi koje je projektant prije toga morao je da izmjeri protok saobraćaja, čime mi sad ne možemo da se bavimo, morali bi da protušimo određeno vrijeme. Uglavnom, da bi se radila biciklistička staza konkretno, treba da bude između 1000 i 1500 vozila motornih da prođe tuda tokom jednog sata. Da li je to tako, to treba provjeriti. Također, intenzitet frekvencije biciklista je izuzetno važna, jer ako je biciklistička staza prazna, oduzeli smo neku površinu vozilima, kao što ovdje vidimo, mi smo ovdje nekih pola sata, nije prošlo ni tri bicikla ili četiri ovom stazom. Kako je projektant došao do ovog rješenja, on je pravio elaborat i to bi najbolje bilo on da objasni. Međutim, mi možemo da kažemo šta su prednosti, šta su mane. Rekli smo, znači da su mane, smanjen protok saobraćaja. Zatim vidimo da posebno u ulici Ilije Plamenca i 27. marta na Zabjelu, autobusi, vozila gradskog saobraćaja koja prolaze tuda, prinuđena su da gaze liniju, to jest duplu punu liniju koja ih dijeli od druge kolovozne trake. Tako da tu može da dođe do određenih problema. Iskreno, ja nisam primijetio da je smanjen protok saobraćaja u ulici 27. marta Ilije Plamenca iz razloga što je ispred zgrade u ulici 27. marta uvijek su bila parkirana vozila i zauzimala su jednu saobraćajnu traku, što je također jedan problem u Podgorici. Na mnogim mjestima se toleriše to parkiranje na kolovozu i bukvalno se time prave saobraćajni čepovi i mislim da bi gradske vlasti, to jest i policija trebalo i komunalna policija trebalo da se pozabave i tim problemom, jer postoje ti saobraćajni čepovi za koje nema potrebe. Možemo li evo samo još kratko, izvinjavam se, da prokomentarišemo i ovu ovdje situaciju. Imamo do prije nego što je izgrađena ova biciklistička staza, mogli smo da skrećemo desno. Međutim, sad je tu staza. Da li uopšte sad vozačima dozvoljeno da skreću i kako da se oni ponašaju u saobraćaju? Pa u suštini ovdje vidimo jednu vrlo nelogičnu situaciju gdje je uklanjanjem ovih stubića projektant dozvolio vozilima da ovdje uđu na biciklističku stazu, što je potpuno nedozvoljeno. Vidimo da tu čak stoji i dupla puna linija. Dakle, ovdje bi vozila trebala da se kreću iz trake u kojoj su sada, znači iz saobraćajne trake koja je rezervisana za saobraćaj motornih vozila, odatle treba da skreću desno, ali pazeći da ne ugroze biciklistu koji ide ovim putem. Naravno, i biciklisti su dužni da se pridržavaju sve saobraćajne signalizacije, i svjetlosne, i vertikalne, i horizontalne. Tako da, u suštini, ovo što sada vidimo, ovo je neki pravilan
postavka vozila, čak i da ovaj kamionet na početku treba da skrene desno, on bi trebalo zapravo iz ove trake da skrene desno. E sad, neće samo biciklisti koristiti ovu stazu, već je ona namijenjena i onima koji se odluče za električni trotinet. Budući da su oni često nečujni, da mogu i takako velikom brzinom da prođu, koliko smo svi bezbjedni u saobraćaju? Pa električni trotineti, električni skuteri takozvani, koji se kreću u velikim brzinama prilično, su tek poseban problem trenutno za saobraćaj, ne samo u Crnoj Gori, već i u Evropi i u svijetu. Neke evropske zemlje su već to regulisale, postoje i zabrane čak. Ovdje kod nas oni su trenutno, ja bih rekao, fantomi što se tiče pravnog stanovišta, jer njihov saobraćaj uopšte nije regulisan, niti tehnički, niti postupanje u saobraćaju, niti površine kuda treba da se kreću. U suštini, možda bi najbolje bilo njima odrediti biciklističke staze za kretanje, jer otprilike se kreću sličnim brzinama i razgovarao sam s nekim biciklistima i udruženjima biciklističkim, oni njima ne bi previše smetali. Najgora situacija je kada što se ti električni trotineti sada kreću i po trotoaru, i po kolovozu, i sa motornim vozilima, ne postoji znači ni tehnička regulativa, niti bezbjednosna, trebali da nose kacige, svjetlosna signalizacija. Zatim u slučaju incidenta, ko će da nadoknadi štetu, ni to ne može da se reguliše i sa saobraćajnom policijom kada razgovarate, oni kažu da ne mogu ni da ih kazne zbog prevelike brzine, mogu samo da ih upozore jer su bukvalno oni ne postoje u zakonu. Tako da to je jedno zaista posebno pitanje. Osvrnuo bih se još malo znači na biciklističke staze gdje su biciklisti pomiješani sa pješacima, to je tek nepreporučljivo rješenje, jer biciklisti više odgovaraju po svojim karakteristikama, da kažem, spajanju negdje sa motornim vozilima nego sa pješacima. Pješaci bi trebali da budu potpuno odvojeni. U redu je to. Saša, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu, hvala što ste nam sve pojasnili i hvala što ste bili naš sagovornik. Zahvaljujem, sve najbolje, prijatno. Ali eto dakle, dragi gledalci, prokomentarisali smo i ovu novu biciklističku stazu koju je dobila Podgorica. Naravno, svi su za to da ima što više biciklista, da se obezbedi siguran i bezbjedan prostor za njih, ali pitamo se koji je to najbolji način.